Iberostar Belvi hotel koji pripada hotelskom španskom lancu otvorio je vrata 27. marta. Prvi gosti stigli su iz Amerike, a tokom vaskršnjih praznika ugostili su veće grupe turista iz drugih evropskih zemalja. Naši prvi gosti su bili Amerikanci koji su došli preko agencije Talasem, dakle naše domaće agencije odavde iz Crne Gore, i ujedno smo imali goste iz Albanije koji su eto bili naši prvi gosti. Pored gosti iz Albanije, to su bili gosti iz Njemačke i Velike Britanije. Da, imali smo Amerikance i goste iz Albanije, isto tako goste sa njemačkog tržišta, i nakon toga po otvaranju smo dobili goste iz Velike Britanije. Ako se po jutru dan poznaje, za Iberostar Belvi hotel nema krize. Na osnovu obnovljenih i potpisanih ugovora očekuje se 80% popunjenost tokom ljetne sezone, što znači da će broj noćenja biti na prošlogodišnjem nivou. Sva tri objekta kapaciteta 579 soba Belvi terasa, Belvi park i Belvi grand, koji okružuje predivan veliki park sa nekoliko bazena, obnovljeni su, kao i kompleks pružuje savršen mir. Opširnije o poslovanju hotela Iberostar Belvi gledat ćete u emisiji Mediteraneo.